Od 1. decembra počinje prodaja povlašćenih parking karata za stanare za 2022. godinu, saopšteno iz parking servisa Novi Sad. Zbog aktuelne epidemiološke situacije iz ovog preduzeća apeluju na sugrađane da uplatu izvrše elektronskim putem bez dolaska na blagajnu parking servisa. Korišćenjem aplikacije eppk.parkingns.rs aplikaciji se može pristupiti na internet adresi parkingns.rs u odeljku eppk. Za sve dodatne informacije sugrađanima su na raspolaganju telefoni parking servisa 021 472 4140 i 0800 021 104.